ovo sam vidio već hiljadu puta. Istina ne dopire do kolektivne svijesti. Kada će u ovu zemlju stići dobre vijesti? Novi dio nove trase, eto opet šanse da utonu u slatke milionske romanse. Zaduži na zaduži da MMF-u služim. Niko to ne konta, niko to ne guži. Cifre se sabiru i množe, oguliše do kože. Svi kažu šta ćeš, šta se može. Sutra u Evropu, a danas u Merhamet. Caritas, dobrotvor na globu. Kriminaliziran, sud analiziran, plan realiziran, narod hipnotiziran. MMS uvijek ide na blef, malo pune onda brzo prazne ti sef. Teš, nećeš moći rati cash, vječer ćemo biti pijuni, u tome je catch. Dok traje korida, polovi se bodu, ostajemo robovi, zaboravi slobodu. Narodni junac, sudbine krojač, pomiđene sudje na slobodi kriminalci. Kriminaliziran, sud analiziran, plan realiziran, narod hipnotiziran. Narod hipnotiziran. Narod hipnotiziran. Ideologije ne nestaju. Niko nije kriv. Rat nije počeo niko. Niko nije kriv. Sve se zaboravlja za stvarnu i bol. Niko nije kriv. Niko nije kriv. Ideologije ne nestaju. Niko nije kriv. Rat nije počeo niko. Niko nije kriv. Sve se zaboravlja za stvarnu i bol. Niko nije kriv. Niko nije kriv. Niko nije kriv. Niko nije kriv.